I Bosna i Hercegovina ima svoje rane. Danas obilježava jednu posebno tešku i tužnu godišnjicu. Godišnjicu ubistva sedmogodišnjeg Nermina Divovića. Na današnji dan 1994. godine Nermin je ubijen u Snajperskoj aleji u Sarajevu. Tim povodom u Historijskom muzeju otvorena je izložba simboličnog naziva Pazi snajper. O samoj izložbi, ali i o zloglasnom terminu Snajperska aleja, nešto više reći će nam novinarka Azra Hadžić, koja prati otvaranje ove izložbe. Azra, emotivno je danas u Historijskom muzeju. Amela, tako je, vrlo emotivno, ali rekla bih i vrlo potresno i teško svjedočiti ovim prizorima koji su prikazani na ovoj izložbi. Tu su, dakle, to je multimedijalna izložba koja prikazuje i fotografije i brojne zapise i svjedočenja onih koji su bili u periodu opsade Sarajeva ovdje. Tu su iskazi svjetskih novinara koji su odavde izvještavali, ali posebno su upečatljive fotografije onih svjetskih fotografa koje su snimili u periodu od 1992. do 1995. Snajperska aleja je bio termin koji se tada koristio, a nekako epicentar te aleje bio je upravo u neposrednoj blizini Historijskog muzeja, pa je to i ta poveznica upravo i što je ovdje upravo ova postavljena ova izložba. Izložba je autora Pola Lova, fotografa koji je bio u opsadi opkoljenom Sarajevu za sve vrijeme opsade Sarajeva i dao je značajan doprinos na očuvanju i da se pamti sve ono što se tada dešavalo svojim fotografijama i svojim prikazima svega onoga što je tu bilo. Ovdje je dio samo ove postavke koja se može vidjeti, a ono što je nekako značajno i simbolično jeste da je ova izložba otvorena baš na današnji datum. Upravo je 18. novembra 1994. godine u Snajperskoj aleji život je izgubio i sedmogodišnji Nermin Divović. Tada je metak pogodio njegovu majku, ona je preživjela, no Nermin nažalost nije. Pokušao ga je spasiti UN-ov oficir Gibson, međutim nije uspio. Upravo taj prizor ubistva dječaka Nermina Divovića zabilježio je jedan od fotografa čiji su radovi ovdje i to je upravo ova fotografija iza mojih leđa, dva UN-ova oficira i ubijeni dječak, sedmogodišnji dječak. Oficir koji ga je pokušao spasiti tada, sada je Historijskom muzeju poklonio svoju uniformu koju je nosio tog dana i ona stoji upravo ovdje u postavci ove izložbe zajedno sa plavim džemperom koji je nosio Nermini, da zajedno podsjećaju, kako su to kazali autori ove izložbe, da podsjećaju na sve one strahote koje su građani Sarajeva preživjeli u tom periodu i da podsjete na to da se ovo nikada nikome ne smije ponovo ponoviti. Sada smo u nekoj teškoj političkoj situaciji, konstantno slušamo priče o ratu, o mogućem izbijanju novih sukoba i napada, to se nikako ne smije dogoditi. Upravo je to poruka svih onih koji su učestvovali na stvaranju ovoga i oni koji su to realizovali, da se nikada nikome ovo ne smije ponoviti. Ova izložba bit će otvorena u Historijskom muzeju za nekoliko minuta zvanično za sve posjetioce, a svi oni koji žele posjetiti, vidjeti sve ono što ovdje stoja, svakako smatram da bi svi to trebali učiniti. To mogu uraditi u narednom periodu, ona će biti otvorena do proljeća iduće godine. Amela. Azra, baš kao što si kazala, izuzetno potresna priča, ali važno je govoriti o tim stvarima svakako i prisjećati se. Hvala ti lijepo.